Dioklecijanova palača u Splitu jedna je od najznačajnijih antičkih građevina na tlu Hrvatske i na UNESCO-vu je popisu svjetske kulturne baštine. Jedan je od najbolje sačuvanih spomenika rimske arhitekture na svijetu. Izgradio ju je car Dioklecijan kao svoj carski ljetnikovac u kojemu je namjeravao provesti starost. Potaknuli su ga blaga klima, izvori termalnih voda i obilje kamena za gradnju, kao i izvrstan geografski položaj. Gradnja je bila završena vjerojatno krajem 3. stoljeća, nakon uvođenja tetrarhije. Zbog opasnosti od mogućih naleta barbara, sagrađena je po uzoru na vojni logor, u obliku pravokutnika sa četirima velikim kulama na uglovima te četvorima vratima na svakoj strani. Palača je bila opasana velikim bedemima, a vrata su bila ulazi u palaču. Troja vrata s kopnene i jedna s morske strane. Na sjevernoj strani bio je glavni ulaz u palaču, dvostruka zlatna vrata, Porta Aurea, koja su vjerojatno bila ukrašena statuama Jupitera i četiri tetrarha. Na istoku ulazilo se kroz srebrna vrata, na zapadu kroz željezna, a na jugu prema moru kroz vjedena vrata. Prostor palače bio je podijeljen na dva dijela dvijema glavnim ulicama. Južni, raskošni dio palače bio je predviđen za carevu rezidenciju i njegovu popratnu državnu svitu, a sjeverni je bio namijenjen smještaju carske straže, vojske, posluge, uz tržnicu, spremišta i slične prostorije. Glavne ulice, Cardo i Decumanus, spajale su se u središtu palače, na mjestu koje se prema jugu pretvaralo u glavni trg, Peristil. To je danas izvrsno očuvan otvoreni prostor ukrašen stupovima povezanim lukovima. Na lijevoj strani Peristila sagrađen je i monumentalni carev mauzolej, danas katedrala Svetog Dujma, dok je s desne strane Jupiterov hram. Na Peristilu su ostale očuvane i dvije sfinge, od ukupno 12 do sada pronađenih sfingi u palači. Na zapadnom prilazu katedrali nalazi se jedina koja ima sačuvano lice. Skoro je 2,5 metra duga i metar visoka. Sagrađena je od afričkog crnog grafita, te je najveća sačuvana sfinga takvoga tipa. Izvrsno očuvani vanjski zidovi palače u donjem su dijelu masivni i bez otvora, dok gornji dijelovi imaju velike lučne prozore i ukrase. Palača je bila ukrašena brojnim stupovima, vijencima, sfingama iz Egipta te uklesanim dekoracijama. Izvrsno očuvani podrumi palače danas čine najveći antički kompleks nadsvođenih prostorija na svijetu. U samoj palači do danas su ostali sačuvani dijelovi kanalizacijskog sistema, a palača se opskrbljivala vodom iz rijeke Jadro. Također su pronađeni i sačuvani ostaci termi. Prema arheološkim nalazima, smatra se da je palaču s okolicom naseljavalo oko 10.000 ljudi. Nakon smrti cara Dioklecijana, palača je u prvo vrijeme pružala utočište prognanim članovima carske obitelji.
Nakon rušenja Salone početkom 6. stoljeća, dio prognanog stanovništva sklonio se unutar zidina palače, a palača se postepeno počela pretvarati u jezgru novoga grada. Tako je Dioklecijanova palača prošla nevjerojatan razvoj od mauzoleja poganskog cara do najstarije katedrale na svijetu. Dioklecijanov akvedukt, sagrađen na području današnjega Solina, najbolje je očuvan akvedukt na hrvatskom tlu. Građen je istovremeno kada je Dioklecijanova palača, krajem 3. i početkom 4. stoljeća. Akvedukt je dovodio pitku vodu s izvora rijeke Jadro do Dioklecijanove palače i okolnih naselja. Bio je dug oko 9 km. Njime se koristi i današnji Split.